Dobroveče, ovo su vesti na programu radio televizije Stara Pazova za 20. januar 2021. godine. Uprkos postavljenoj horizontalnoj signalizaciji koja opominje da je pružni prelaz zatvoren, vozila još uvek prelaze prugu na putu između Stare Pazove i Golubinaca. U razgovoru sa novinarima radio televizije Stara Pazova, Nenad Stanisavljević, PR infrastrukture železnice, rekao je da će nakon sastanka sa izvođačima radova sutra izvestiti javno o pitanjima u vezi alternativnog pravca, roka završetka radova i rešenja za radnike u industrijskoj zoni neposredno uz gradilište. Građane je juče iznenadilo nenajavljeno postavljanje znakova od strane izvođača radova iz Kine na kojima stoji da pružni prelaz više nije u funkciji i da se koristi alternativni pravac preko Inđije. Tako će putanja između Golubinaca i Stare Pazove biti uvećana za 13 km. Ovo je jedno od brojnih gradilišta na pružnim prelazima koji se rade zbog rekonstrukcije međunarodne pruge Beograd-Budimpešta i svako predviđa obilaznicu dok se radovi ne završe. Na nekim mestima te obilaznice su i po 30 km duže. Krajem ove godine ovaj deo pruge će biti završen, a ni jedan prelaz preko nje neće imati rampu, već će biti rešen podvožnjakom ili nadvožnjakom kao na putu Stara Pazova-Golubinci. Avion sa medicinskom opremom koju je Bahrein donirao Srbiji za borbu protiv COVID-19 sleteo je jutros u Beograd. Premijerka Ana Brnabić je izjavila na aerodromu u Beogradu, gde je dočekan avion sa donacijom Kraljevine Bahrein, da je pomoć od 67,5 tona medicinske opreme izuzetno velikodušna donacija. Brnabić je novinarima rekla da je tokom januara stiglo 5 aviona iz Bahreina i navela da je u kontingentu koji je stigao danas avion onom 20 respiratora. Premijerka je rekla da će ova pomoć biti raspoređena prema potrebama COVID bolnica i ambulanti u Srbiji, odnosno potrebama zdravstvenog sistema. Predsednik Aleksandar Vučić preneo je da je od jutros do 13 sati vakcinisano više od 13.000 ljudi, na što je ističe veoma ponosan. On je istakao da će se već sutra ići na više od 30.000 vakcinisanih. U Srbiji je u poslednja 24 časa potvrđeno 1646 novih slučajeva koronavirusa, od testiranih 10.500 uzoraka, a preminulo je 19 osoba. Na bolničkom lečenju širom zemlje nalazi se 4.924 pacijenata, od kojih je 175 na respiratoru. Objavljeno je na sajtu covid19.rs. Prema poslednjem preseku Zavoda za javno zdravlje u Sremskoj Mitrovici, na teritoriji opštine Stara Pazova registrovano je 11 novih slučaja zaraženosti virusom COVID-19, što je najmanji broj u protekla 3 meseca. Broj aktivnih slučajeva je spao na 283. Od danas je počela vakcinacija kineskom vakcinom Sinopharm i prvih 70 pacijenata je primilo ovu vakcinu. Građani se još uvek mogu prijaviti za vakcinisanje putem portala e-uprava, čija prečica je napravljena i na sajtu opštine starapazova.rs. Takođe mogu se prijaviti i pozivanjem broja 0800-222-334. Svi koji su tim putem izrazili želju da se vakcinišu kineskom vakcinom ili im je svejedno koja je u pitanju, biće pozivani od strane opštinskog kriznog štaba, gde će im biti saopšteno mesto i vreme vakcinacije. Po nalogu Tužilaštva za organizovani kriminal, radna grupa Ministarstva unutrašnjih poslova, koja je obrazovana rešenjem ministra unutrašnjih poslova Aleksandra Vulina, do sada je saslušala veliki broj lica i prikupila dokaze koji ukazuju da su predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić i članovi njegove porodice nelegalno prisluškivani, saopštilo je Ministarstvo unutrašnjih poslova. Radna grupa Ministarstva unutrašnjih poslova nastavlja rad po zahtevu Tužilaštva za organizovani kriminal. Uprkos krizi izazvanoj koronavirusom, ukupan izvoz Srbije ka Evropskoj uniji u 2020. godini bio je manji za svega 1,8% u odnosu na prethodnu. To pokazuje izuzetnu fleksibilnost domaće privrede, ocenio je predsednik Privredne komore Vojvodine Boško Vučurević,
koji je danas bio domaćin online konferencije sa Privrednom komorom Aleksandrije, na kojoj su razmatrani potencijali buduće saradnje. Za kompanije iz Vojvodine, ali i cele Srbije, saradnja sa regijom Aleksandrije znači otvaranje tržišta koje broji 6,5 miliona stanovnika, ali se posredno otvaraju i druga tržišta. Nezaposlene majke u Vojvodini će ove godine za treće ili četvrto dete dobijati materinski dodatak od 15.000 dinara, utvrđeno je na današnjoj sednici pokrajinske vlade. Procenjuje se da će pravo na ovu pomoć ostvariti oko 1.300 nezaposlenih majki, a za isplatu je obezbeđeno 234 miliona dinara. Kako večernje novosti navode, za 10 dinara biće više cene cigareta Japan Tobacco International iz Sente, koje će važiti od 1. februara, a objavljeno je u poslednjem broju službenog glasnika. Dodaju da će u prvih desetak dana februara za isti iznos poskupeti i cigarete proizvođača Philip Morris i British American Tobacco. Najjeftinija kutija cigareta koštaće 270 dinara, a najskuplja 550. Svi đaci sa teritorije Staropazovačke opštine koji koriste prevoz saobraćajnog preduzeća Lasta Stara Pazova od danas moraju imati važeći putni dokument za drugu polovinu januara. Mesečne markice za februar prodavaće se po modelu od septembra, takođe za pola meseca. Đaci će se izjašnjavati kojim danima putuju u školu, što će zaposleni na šalterima Laste i evidentirati na markicama. Srpska pravoslavna crkva i vernici danas slave svetog Jovana Krstitelja. Praznik je posvećen svetitelju i proroku koji je krstio Isusa Hrista na reci Jordan. U četvrtak jutro hladno, prepodne više oblaka i ponegde kratko trajna kiša. Od sredine dana pretežno sunčano i osetno toplije. Najniža temperatura od minus 10 na jugoistoku do 2 stepena na severu i zapadu, a najviša od 5 na jugoistoku do 15 stepeni na zapadu Srbije. Građani se pozivaju na oprez jer može doći i do otapanja snežnog pokrivača, poledice ili zaleđivanja mokrih površina. Ovim upozorenjem završavamo današnje vesti. Hvala vam na pažnji, a svečarima želimo srećnu slavu.